Super, vremena skoro vidna, bravo. I stupom, samo se nastavi bravo. Bravo, malo brže. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Skorije malo. 15. Ajmo opet 15, do 15 broj. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125
obeležava svake godine. Ovde smo ipak napredovali u odnosu na prošlu godinu. Prošle godine nismo imali prilike zbog korone da se susretnemo. Najvažniji i najveći dar koji nekome može da se dogodi u životu je da nekome spase život. I to je jedno veliko i važno iskustvo, ali... Proveravamo sve. Ajde, zajedno. Da li me čujete, da li ste dobro? Da li me čujete, da li ste dobro, da li me čujete? Dobro. I nastavi dalje sa pisanje. I glava gledaš. Ja zovem hitnu pomoć, ti odmah kreni da radiš kompresiju, onako kako smo rekli. Moramo da kažemo naše... 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. I onda da... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ovi sad idemo, ajde. Kačimo zajedno. I pritiskaš kad kaže. Postavite elektrode kako je prikazano na slici. Ne dirajte pacijenta. Ako imamo... Da li ste dobro, da li ne čujete? Nakon toga, bez